Dobrodošli nazad na kanal Dnevna drama. Rat Jelene Ilić i Ivana Marinkovića u Vili Parova ne prestaje. Osim uvreda i iznošenja prljavog veša, povremeno se događaju i fizički okršaji. Nakon novog razmjenjivanja serije provokacija i psovki, Jelena je juče u jednom trenutku potpuno izgubila živce. Marinković je toliko iznervirao Jelenu da ona uzela peglu za ravnanje kose i pojurila ga. Koliko god se Ivan uzdao u brze noge, ipak nije uspio da joj pobjegne, a kako izgledala ta scena možete vidjeti u slikama u prilogu.